Pre svega treba reći da ekipa Teoda spada u onu grupu, da kažem, 6-7 ekipa koje sigurno imaju ozbiljne aspiracije kad je ovogodišnji domaći šampionat u pitanju. I oni su te svoje, da kažem, ambicije i refleksije pokazali već u nekoliko navrata i zadnjih nekoliko godina da se eventualno priključe one grupi ekipa koje se bore za samu završnicu domaćeg šampionata, odnosno za učešće u ABA2 ligi, čije su oni nekad bili učesnici, jel? I ove godine su napravili jedan jako dobar tim, tim koji ima sasvim dovoljno iskustva i kvaliteta i sigurno da nas čeka jedna utakmica sa puno iskušenja, jedna utakmica da ćemo mi nastaviti da se što kvalitetnije spremimo za sve te zadatke koje želimo da realizujemo na najbolji mogući način kad je u pitanju sama utakmica i da zabeležimo pobjedu. Pa sigurno da nas očekuje jedna teška utakmica, ekipa Teo da igra vrlo dobro na svom terenu, tu su vrlo nezgodan protivnik. Mi nismo imali puno vremena da se spremimo, već imali smo utakmicu prije neki dan. Pokušali smo se osvježiti maksimalno koliko smo mogli, mislim, dobro smo se spremali, nadamo se s pobjedom.